U današnjem video radu analiziram koliko će nova nemačka samohodna top haubica na točkovima RCH-155 značiti u borbama u Ukrajini. Nemačka je započela serijsku proizvodnju samohodnih artiljerijskih sistema RCH-155 za Ukrajinu, a pre nekoliko dana predala je ukrajinskim partnerima prvu serijsku samohodnu top haubicu ovog tipa. U septembru 2022. godine je potpisan nemačko-ukrajinski ugovor za nabavku samohodnih artiljerijskih jedinica na točkovima RCH-155. Ukrajina je formalni kupac, ali je nabavku borbenih vozila u potpunosti trebalo da plati nemačka vlada. Ugovorom je predviđena nabavka 18 novih samohodnih top haubica ukupne vrednosti 216 miliona evra. U februaru prošle godine Nemačka je na sopstvenu inicijativu naručila dodatnu količinu ovih artiljerijskih sistema, povećavši broj samohodnih top haubica na 36. U junu prošle godine je kompanija KNDS objavila da je dobila još jednu dodatnu narudžbinu za 18 samohodnih top haubica RCH-155. Kao rezultat toga, Nemačka je ukupno naručila 54 ovih artiljerijskih sistema za Ukrajinu za ukupno oko 650 miliona evra. Prema odobrenom planu proizvodnje, prvih 6 samohodnih topova RCH-155 trebalo bi da bude prebačeno u Ukrajinu ove godine. Preostalih 48 artiljerijskih sistema se očekuju u periodu od 2026. do 2027. godine. Prva serijski proizvedena samohodna top haubica je zvanično predata kupcu 13. januara ove godine. To omogućava da pretpostavimo da će sledećih 5 artiljerijskih sistema moći da budu predati ove godine. Saopšteno je da će prebačena samohodna top haubica RCH-155 za sada ostati u Nemačkoj u jednoj od lokalnih vojnih baza kako bi se upotrebila za obuku ukrajinskih posada. S obzirom na planove isporuke može se očekivati da će prve borbeno spremne jedinice sa novim samohodnim artiljerijskim sistemima se pojaviti na frontu na leto ove godine. Ukrajinska artiljerija je od 2022. godine izgubila nekoliko hiljada samohodnih artiljerijskih sistema različitih tipova i ovi gubici se teško mogu nadoknaditi, pa je sasvim jasno da 54 novih samohodnih artiljerijskih sistema neće promeniti situaciju, ali u sadašnjoj situaciji ukrajinske oružane snage ne mogu da odbiju čak ni takve mogućnosti. Osim toga, ukrajinska strana treba da bude zadovoljna jer su kupljeni artiljerijski sistemi novi i najmoderniji u svetu u svojoj klasi. Prethodno su strani partneri iz svojih postojećih vojnih zaliha obezbeđivali Ukrajini samohodne topove sovjetskih i NATO modela, često prilično starih. Sada strani partneri počinju da proizvode nove borbene sisteme specijalno za Ukrajinu. RCH-155 je jedan od najnovijih razvoja Nemačke u oblasti kopnene artiljerije. Ovaj artiljerijski sistem ima visoke taktičko-tehničke i borbene karakteristike. Po svojim glavnim parametrima prevazilazi većinu starih artiljerijskih sistema u službi ukrajinskih artiljerijskih jedinica. Ugovor o isporuci RCH-155 koji se izvršava pokazuje spremnost nemačke vlade da nastavi da podržava Ukrajinu, pa je našla novčana sredstva da plati 50-ak samohodnih top haubica i pokrene njihovu proizvodnju. Pored toga organizovan je proces obuke posada za ove artiljerijske sisteme. Treba napomenuti da je ukrajinski ugovor od velikog značaja i za nemačku stranu, jer su prvi kupci samohodne top haubice RCH-155 i njenog borbenog modula upravo Ukrajina. Njihova narudžba je trebalo da ima pozitivan uticaj na perspektivu ovih artiljerijskih sistema i da pomogne kompaniji KNDS da promoviše svoje proizvode na svetskom tržištu naoružanja.
Da podsjetim da RCH-155 samohodni artiljerijski sistem montira na šasiju Boxer borbeno-oklopnog vozila sa borbenim modulom AGM, odnosno Artillery Geschütz modul. AGM artiljerijski sistem je početkom 2004. godine razvila kompanija Krauss Maffei Wegmann, koja je kasnije postala deo koncerna KNDS. 2008. godine je ovaj artiljerijski modul prvi put prikazan na Evropskoj izložbi naoružanja i vojne opreme, a nakon toga je počela potraga za potencijalnim kupcima. Kasnije su kompanije KMV, odnosno KNDS, nastavile da razvijaju AGM artiljerijski modul i na osnovu njega razvile različite modifikacije samohodnih top haubica. Sredinom 2010. godine se verzija takvog samohodnog topa pojavila na šasiji borbeno-oklopnog vozila Boxer. Ovaj artiljerijski sistem se u raznim verzijama redovno pojavljivao na izložbama i privlačio pažnju posetilaca, međutim, do stvarnih naređenja nije došlo da bi se ova situacija promenila tek 2022. godine, kada su Nemačka i Ukrajina potpisale ugovor o isporuci prve serije RCH-155. Posle mnogo godina čekanja i napora za unapređenje, Ukrajina je postala prvi kupac samohodne haubice sa borbenim modulom AGM. Zahvaljujući tome, koncern KNDS je mogao da počne sa pripremama proizvodne linije, a nedavno je ona puštena u rad i proizveden je prvi serijski sistem. U bliskoj budućnosti prvih nekoliko RCH-155 bit će poslate u Ukrajinu i vjerojatno će biti poslate na front što je pre moguće. Tamo će ovi artiljerijski sistemi učestvovati u realnim borbenim dejstvima visokog intenziteta, pa će pokazati svoje sposobnosti. Očigledno je da će borbena upotreba samohodnih top haubica postati važan element reklamne kampanje koncerna KNDS. Istovremeno može se očekivati da će koncern KNDS, Kijev i Berlin aktivno promovisati kroz svoje samohodne top haubice, bez obzira na stvarne rezultate njihove borbene upotrebe ili nastale gubitke. Pre nekoliko godina Bundeswehr je pokrenuo program modernizacije artiljerije kopnenih snaga pod nazivom Zukünftiges System Indirektes Feuermittlere Reichweite. Zato je Nemačko ministarstvo odbrane donedavno proučavalo ponude na tržištu i tražilo optimalne opcije. Kao rezultat ovog procesa, Odeljenje za nabavke vojne opreme i naoružanja je odlučilo da kupi samohodne top haubice RCH-155. Očekuje se da će u bliskoj budućnosti biti potpisan prvi ugovor za nabavku samohodnih topova na točkovima za nemačku vojsku. Ovaj ugovor podrazumeva nabavku 80 artiljerijskih sistema, čije će isporuke početi najkasnije 2026. godine. Ukupno nemačka vojska namerava da nabavi od 120 do 168 takvih artiljerijskih sistema. Uz njihovu nabavku bit će moguće zameniti većinu zastarelih samohodnih topova u jedinicama Bundeswehra. U aprilu 2024. godine Ministarstvo odbrane Velike Britanije je objavilo planove za kupovinu RCH-155. Do kraja tekuće decenije namerava da nabavi 116 nemačkih samohodnih top haubica. Ove sisteme planiraju da iskoriste za poboljšanje stanja kopnene artiljerije, koje se suočava sa najozbiljnijim problemima. U septembru je postalo poznato da je Italija zainteresovana za nemačke samohodne top haubice. Sada italijanske vlasti dorađuju svoje planove, bave se birokratskim formalnostima, a kao rezultat ovih procesa u dogledno vreme može se pojaviti kupoprodajni ugovor, ali broj i cena potrebnih samohodnih top haubica za italijanske oružane snage ostaju do danas nepoznati. Ministarstvo odbrane Švajcarske u novembru prošle godine objavilo rezultate tendera za nabavku samohodnih top haubica koje je bio u toku poslednjih nekoliko godina.
Pobednik ovog tendera je zajednički projekat nemačkog koncerna KNDS i švajcarske kompanije MOVAG. Ovo je samohodna top haubica na šasi oklopnog borbenog vozila MOVAG Pirana 4, pogona točkova 10x10 sa AGM borbenim modulom. Kupac, švajcarska vlada i kompanije proizvođači trenutno pripremaju ugovor o nabavci i razjašnjavaju njegove detalje. Pre više od 20 godina kompanija KMV, odnosno budući KNDS, je konstruisala perspektivni artiljerijski borbeni modul AGM i predstavila ga je potencijalnim kupcima. Kasnije je na osnovu njega stvorila razne samohodne top haubice, ali nije bilo moguće pronaći kupca. Sada će se Ukrajini ovi najsavremeniji artiljerijski sistemi pokazati koliko je moderna vojna tehnika izdržljiva i efikasna na bojnom polju 21. veka. Najbolje rešenje bi za srpske oružane snage i kompaniju Jugoimport SDPR bila montaža artiljerijskog sistema Nora NG na šasiju do sad nezavršenog projekta borbeno-oklopnog vozila Lazanski, kako bi se dobio pravi pandan nemačkim i švajcarskim artiljerijskim sistemima na točkovima.